Sberbanka u Republici Srpskoj posluje u punom kapacitetu. Akcije ove banke kupila je Nova banka koja je preuzela odgovornost za njeno poslovanje. Za sada će ove dvije finansijske kuće funkcionisati odvojeno dok proces promjene vlasnika ne bude potpuno završen. Iz Centralne banke BiH saopštili su da je Stalni odbor za finansijsku stabilnost zaključio da je uspješno izvršen postupak restrukturisanja nad Sberbankom BiH i Sberbankom Banja Luka. Redovi koji su ovih dana bili pred poslovnicama Sberbanke u Republici Srpskoj su prošlost. Kao i prije problema izazvanih geopolitičkom situacijom, ova banka radi punim kapacitetom i bankomati su u funkciji. Da su se vratili na stari režim rada, potvrdili su nam i zaposleni. Svi naši kanali platnog prometa od danas ponovo normalno funkcionišu. Na raspolaganju smo svim klijentima kao što smo i do sada bili. Obradovala ih je činjenica da je kupovinom akcija Sberbanke novi vlasnik spasio njihova radna mjesta, depozite građana i privrednika. Tim ciljem su se, kažu, vodili i kada su ovih dana radili u izmijenjenom režimu. Mnogi od nas su do kasno u noć radili i posle ponoći. Sve zbog naših klijenata, a i zbog radnih mjesta. Nastavit ćemo da poslujemo odgovorno kao i do sada. A odgovornost za buduće poslovanje Sberbanke preuzela je Nova banka. Ponuda koju usluga i proizvoda koje ima Sberbanka danas, ista takva će biti i sutra i nema nikakvih razloga da se bilo kakvi uslovi mijenjaju. Ova banka koja je ušla u probleme, Sberbanka, ona je svakako poljuljala u jednom segmentu povjerenje, ali mislim da mi institucije i bankarski sektor je odreagovao, tako da bankarski sektor je zaista jedan od najuređenijih i najstabilnijih dijelova, da kažem, Republike Srpske, ali i Bosne i Hercegovine. Prethodnih dana i akcije Sberbanke u Federaciji Srbije, Hrvatskoj i Sloveniji kupile su različite banke. Sberbanka ni kod nas ni u regionu nije imala finansijskih problema prije ukrajinske krize i sankcija Rusiji. Zato se u bankarskom sektoru očekuje da će ova banka nastaviti uspješno poslovati kao i ranije.